Srdačan pozdrav iz Jagodine na početku još jedne radne nedelje. Ono što je svakako centralno danas u našem gradu, to je odlazak 20-člane političko-privredne delegacije na čelu sa predsjednikom Jedinstvene Srbije, narodnim poslanikom i predsjednikom Skupštine grada Jagodine u četvorodnevnu posetu Turskoj. Delegacija će tokom te posete imati više razgovora na visokom državnom nivou i razgovore sa potencijalnim investitorima koji žele da otvore fabrike u Jagodini, naglasio je Marković, pa evo da čujemo deo izjave. U Istanbulu treba da obiđemo dve fabrike. Jedna fabrika, odnosno jedan vlasnik od te fabrike bio je već tri puta u Jagodini i razgovarali smo da otvori fabriku u Jagodini, radi se o 500 novih radnih mesta. Na njegov poziv mi danas odlazimo u Istanbul da obiđemo tu fabriku i očekujem njegov dolazak, četvrti dolazak u Jagodinu narednih mesec dana. Obićemo još jednu fabriku gde je vlasnik zainteresovan, potencijalno zainteresovan za dolazak u Srbiju, da i on otvori svoje proizvodne kapacitete. A već sutra idemo u Ankaru i tamo ćemo imati nekoliko sastanaka na veoma visokom nivou. Imaćemo sastanak kod zamenika premijera Turske, kod predsjednika Skupštine i predsjednika političkog saveta za spoljnu politiku Turske. Naravno, tokom četvorodnevne posete političko-privredne delegacije Jagodine Turskoj mi ćemo blagovremeno izvestiti o svim važnim i interesantnim detaljima. Toliko za ovo javljanje iz Jagodine, za gledaoce televizije Kopernikus, Dejan Milošević.